Uz podršku Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, Ministarstva financija, Kancelarije za IT i elektronsku upravu i Privredne komore Srbije, Vlada Republike Srbije i Nacionalna služba za zapošljavanje pokrenuli su program Moja prva plata. Cilj je podstaći zapošljavanje mladih, nezaposlenih osoba do 30 godina starosti bez radnog iskustva i doprineti rešavanju problema nedostatka kadrova u privatnom i javnom sektoru. Za manje od 9 mjeseci kandidati će steći radno iskustvo i bit će osposobljeni za samostalni rad bez mentora. Prijava za poslodavce traje do 25. septembra, a nezaposleni će moći da konkurišu od 1. do 15. oktobra. Oni će se prijavljivati od 1. oktobra do 15. oktobra. Detaljni uputstva će biti na sajtu krajem septembra kako će ići ta prijava, da se prijave za određene pozicije. Poslodavac, znači, pored kad se prijavi, on otvara svoje pozicije. Bitno je da naglasi, nezaposleno lice može da se javi i na više pozicija, odnosno može da se prijavi kod više poslodavaca. Ne mora kod jednog, potrebno je da ostavi prilikom prijave svoj CV i da skenira diplomu, zadnju diplomu. Da li će se prijaviti sa srednjom stručnom spremom ili će se možda prijaviti s fakulteta, zavisi, znači može da se prijavi jedno i drugo, bitno je da nema tog radnog iskustva. Naravno, nacionalna služba vrši sve provere kako za poslodavca, da li ispunjavaju uslove, tako i za nezaposlena lica. Pravo učešća na konkursu imaju nezaposleni sa evidencije nacionalne službe. Oni koji nisu na evidenciji, a žele da konkurišu, mogu da se prijave na evidenciju nezaposlenih pre popunjavanja konkursne dokumentacije. Nezaposlena osoba može da se prijavi kod više poslodavaca i time stekne mogućnost da kasnije po pozivu bira radno mesto. Selekcija kandidata počinje 16. oktobra, dok će se ugovori potpisivati od 7. novembra do 8. decembra. Ne moraju da se prijave samo kod jednog poslodavca. Ako ih, recimo, izaberu, što bi bilo dobro da ih izaberu tri poslodavca, mogu i da na kraju da biraju kod kog poslodavca će otići. Tako da je zaista jedinstvena prilika, jer stalno na terenu kad idemo i kad pričamo sa poslodavcima, pričaju o tome da nemaju dovoljno kadrova, da nemaju obrazovnog kadrova. A sada je, zato je i da bi se ublažile mere vanrednog stanja i pomoć privredi, uredbom vlade, i vlada je donela, da kažem, ovaj program koji se sprovodi da bi se lakše došlo do radnika i na kraju da bi se ta naša lica i zaposlila, što je krajnji cilj. Za nezaposlene sa srednjom školom predviđena je naknada od 20.000 dinara, dok će oni sa fakultetskom diplomom dobijati 24.000 dinara. Definisana su i ograničenja za poslodavce, pa tako preduzeće koje ima do 5 zaposlenih može da primi samo jednog kandidata iz programa Moja prva plata. U firmama u kojima radi između 5 i 14 ljudi moguće je angažovanje dva kandidata, dok poslodavci koji imaju više od 15 radnika mogu da prime 20% od ukupnog broja zaposlenih.